Dobroveče. Gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Pre 8 godina potpisan Briselski sporazum. Šta su dobili Srbi, a šta Albanci? Predstavnici Evropskog parlamenta i predstavnici poslaničkih grupa u Skupštini Srbije počeli online konsultacije. Stariji osnovci i srednjoškolci vratili se danas u školske klupe gde će nastavu pohađati po modelu od 1. septembra. Pristalice ruskog opozicionog lidera Alekseja Navalnog najavile proteste za 21. april, kojima žele da skrenu pažnju na pogoršanje zdravstvenog stanja lidera opozicije. Pre 8 godina na današnji dan potpisan je Briselski sporazum između Beograda i Prištine uz posredstvo Evropske unije. Sporazum sadrži 15 tačaka, od kojih se 6 odnosi na zajednicu srpskih opština, koja još uvek nije formirana. S druge strane, Beograd je ispunio sve tačke koje idu u prilog albanskoj strani. Kada su 19. aprila 2013. godine tadašnji srpski premijer Ivica Dačić i Hašim Tači potpisali Briselski sporazum, na zapadu su reagovali sa oduševljenjem, dok je srpska javnost osudila taj čin, smatrajući ga izdajom srpskih interesa na Kosovu i Metohiji. Osim tačaka koje su se odnosile na de facto unutrašnju nezavisnost Južne srpske pokrajine i koje je Beograd primenio, 6 tačaka sporazuma ticale su se formiranja zajednice srpskih opština, što Priština do danas nije učinila. Teško imati neki međunarodni sporazum da se ne poštuje kao što je to Briselski sporazum. Zaista je to više, to bi trebalo da brine Evropsku uniju, kakav oni autoritet uopšte imaju. I već ste sami rekli da ste time potvrdili da je njihov autoritet praktično ravan nuli i da u tom smislu se postavlja i pitanje svrsishodnosti daljih pregovora uopšte sa Prištinom. Ali, još jednom da se vratim na početak, Srbija želi da bude konstruktivan faktor i mi nećemo da povlačimo nikakve poteze koji su možda i logični i razumni u smislu naše ljutnje zašto nije realizovan Briselski sporazum. Dva dana nakon potpisivanja sporazuma, Srbi sa Kosova i Metohije održali su protest u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, sa kojeg su poručili da neće dopustiti sprovođenje sporazuma. Procenjuje se da je u protestu učestvovalo više od 20.000 Srba iz Kosovske Mitrovice, Zvečana, Leposavića i Zubinog Potoka. Istog dana, tačno u 12:44, održan je i veliki protest u Beogradu. Okupljeni građani okarakterisali su Briselski sporazum kao izdaju Srba sa Kosova i Metohije, zahtevajući njegovo poništavanje. Briselski sporazum, ja bih rekao, naš Ustavni sud ga je već okarakterisao kao jedan politički sporazum, a ne pravni sporazum. On je mrtav i u političkom smislu i u pravnom smislu. U političkom smislu je mrtav od trenutka kada je američki ambasador u Prištini, to je bilo pre par godina, imao jednu izjavu koja je išla prema relativnosti Briselskog sporazuma, a u pravnom smislu je mrtav upravo iz tog razloga koji ste me sad pitali, a to je da prištinske vlasti nisu ispunile apsolutno ništa, a mi smo ispunili sve. Tako da on bi trebao da bude raskinut, odnosno bilo bi dovoljno da naši državni organi pošalju samo jednu izjavu o raskidu Briselskog sporazuma, da se on može tretirati kao apsolutno ništa pravni akt. Podsetimo, potpisivanjem Briselskog sporazuma Beograd je povukao preostale institucije države Srbije sa severa Kosova i Metohije, uključujući pravosuđe i policiju. Priština je dobila međunarodni pozivni broj, održavanje lokalnih izbora u srpskim sredinama po zakonima takozvane države Kosovo, a krajem prošle godine sproveden je sporazum o energetici gotovo u potpunosti. Predstavnici Evropskog parlamenta i predstavnici poslaničkih grupa u Skupštini Srbije počeli su online konsultacije o unapređenju izbornih uslova u Srbiji. Poslanici Evropskog parlamenta Tanja Fajon i Vladimir Bilčik počeli su podne razgovore sa poslanicima Srpske napredne stranke Aleksandrom Martinovićem i Sandrom Božić, a sat vremena kasnije i sa poslanicima Socijalističke partije Srbije Đorđem Milićevićem i Žarkom Obradovićem.
Spas Aleksandra Šapića i Pokret socijalista Aleksandra Vulina neće učestvovati u tim razgovorima. Posle 22. aprila evroposlanici će nastaviti konsultacije sa vanparlamentarnim strankama. Udruženje radnika na internetu saopštilo je danas da je poslalo zahtev predsedniku Skupštine Ivici Dačiću da prisustvuju predstojećoj sednici na kojoj će se raspravljati o izmenama i dopunama Zakona o porezu na dohodak građana i Zakona o obaveznom socijalnom osiguranju po predlogu Vlade Srbije. Dozvolite nam da obraćanjem Skupštini pojasnimo koji je put rešenja. Želimo da damo priliku poslanicima da prepoznaju vrednost ovih mladih ljudi i pomognu da opstane jedna od retkih zdravih grana privrede koja se razvila bez ikakve pomoći države i kojoj treba omogućiti da se održi u životu i nastavi da raste. To se može učiniti samo pravilnom i dobrom analizom prirode posla i nalaženjem adekvatnog poreskog tretmana za tu vrstu radnika, kao što su to već učinile zemlje u okruženju, naveli su u zahtevu. Stariji osnovci i srednjoškolci u Srbiji danas su se vratili u školske klupe, gde će nastavu pohađati po modelu od 1. septembra. Taj model podrazumeva da stari osnovci jedan dan idu u školu, a drugi dan prate nastavu online. Učenici srednjih škola jednu nedelju će biti u školskim klupama, dok će svake druge nedelje časove slušati online. Ministar prosvete Branko Ružić kazao je da je stanje redovno, da obrazovni sistem nije, niti će biti mesto za transmisiju koronavirusa, te da se završni ispit neće ukidati. Nema govora o ukidanju završnog ispita jer on ima jedan sertifikacioni karakter i evaluacioni i rekao bih i kvalifikacioni. To je nešto što predstavlja verifikaciju stečenog osmogodišnjeg znanja i naravno da će taj završni ispit, kao što je ovaj probni završni ispit bio, biti komplementaran ambijentu u kome se ovaj vaspitno-obrazovni proces odvijao. Dakle, fokus će biti pre svega na onim sadržajima koji su bili prezentirani đacima. Građani Sombora okupili su se juče ispred policijske stanice u tom gradu, nakon što je privedeno nekoliko članova narodnih patrola, među kojima je bio i Damjan Knežević. Kako prenosi Srbin Info, pripadnici narodnih patrola iz Beograda i Sombora privedeni su nakon što su grupu Afganistanaca bez papira iz nehumanih uslova sa železničke stanice doveli do prihvatnog centra za migrante, gde, kako navodi portal, nisu želeli da ih prime jer će se navodno potući sa ostalim migrantima. Okupljeni građani su po završetku protesta pred policijskom stanicom krenuli u protestnu šetnju ulicama Sombora. Vesti iz sveta. Rusija je objavila da će 20 čeških diplomata biti proterano iz te zemlje, jer je Češka prethodno proterala 18 ruskih diplomata. Nakon objave o proterivanju ruskih zvaničnika, građani koji podržavaju odluku čeških vlasti okupili su se ispred ambasade Rusije u Pragu. Bezbednosne službe Češke tvrde da su ruske diplomate zapravo ruski obaveštajci. Oni su osumnjičeni za eksploziju u skladištu oružja 2014. godine, u kojoj su poginule dve osobe. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije nazvalo je odluku Češke neprijateljskim činom, odbacujući optužbe kao neosnovane i apsurdne. Iz Moskve kažu da su češke diplomate dobile jedan dan da napuste zemlju, a Česi su ruskim diplomatama dali 72 sata. Pristalice zatvorenog ruskog opozicionog lidera Alekseja Navalnog najavile su velike proteste za 21. april, kojima žele da skrenu pažnju na pogoršanje zdravstvenog stanja lidera opozicije. Pristalice kritičara Kremlja saopštile su da će to biti najveće ulične demonstracije u novijoj istoriji Rusije. U međuvremenu, ćerka Alekseja Navalnog uputila je molbu vlastima u Rusiji da dozvole da njenog oca pregleda nezavisni lekar, nakon što su portparolka opozicionog lidera i grupa lekara upozorili da mu preti smrt zbog štrajka glađu. Navalni je počeo štrajk glađu kraja marta u znak protesta zato što mu zatvorska uprava nije dozvoljavala da ga pregleda lekar po njegovom izboru zbog bolova u leđima i nozi.
Ruska zatvorska služba saopštila je danas da će Navalni biti prebačen iz zatvora u bolnicu za zatvorenike, koja se nalazi u drugom zatvoru u regionu Vladimir. Nezadovoljni građani organizovali su juče u Nirnbergu tihi marš protiv vladinih mera ograničenja. Učesnici su marširali gradom pod motom protiv diskriminacije i za ljudska prava. Tokom protesta zabeleženo je pojačano prisustvo policije, koja je blokirala nekoliko ulica i pratila skup. Prethodno je u petak portparol Nemačkog ministarstva zdravlja Sebastian Gilde isključio svaku mogućnost ublažavanja nametnutih ograničenja pre nego što broj zaraženih počne da pada. A da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijatno večer.